Ruski predsjednik Vladimir Putin nema neposredne planove za mir u Ukrajini, stoga bi Zapad trebalo da se priprema za pružanje pomoći Kijevu još dugo, upozorio je generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg u intervju za Guardian. Stoltenberg je rekao da je ruski predsjednik uključen u rat na iscrpljivanje i da želi da članice NATO pristanu da potroše najmanje 2% BDP-a na odbranu na sljedećem samitu alijanse u glavnom gradu Litvanije. Žestoke borbe koje su trenutno usredsređene oko Bahmuta na istoku Ukrajine pokazuju da je Rusija spremna da samo ubaci hiljade i hiljade vojnika, uzme mnogo žrtava za minimalnu dobit, rekao je šef NATO-a. Putin ne planira mir, on planira još rata, nastavio je Stoltenberg dodajući da Rusija povećava vojnu industrijsku proizvodnju i dopira do autoritarnih režima poput Irana, Severne Koreje i drugih kako bi pokušali da nabave više oružja.